centar Jahorina u Bosni i Hercegovini iz godine u godinu obara rekorde posjećenosti. Kako se u ovom planinskom mjestu trenutno gradi više nego ikada, a u susret predstojećoj zimskoj sezoni, nema sumnje da će Jahorina biti destinacija broj 1 u ovom dijelu Evrope sa najboljom ponudom za skijaše i ljubitelje zime na planini. Ove godine smo izgradili 5 novih žičara, što su ogromni projekti kada pričamo o ovom biznisu. Svakako je najznačajnija nova gondola na Poljicama, kapaciteta 3600 skijaša na sat, sa novim kabinama, sa svetlosnim efektima. Tu gondolu je dizajnirao čuveni italijanski dizajner, dizajnerski studio Pininfarina, i ta gondola ima, pošto ide iz centra Jahorine na sami vrh, ima toplu vezu, odnosno tunel sa našim olimpijskim barom na vrhu, koji će znači raditi tokom zime i čitave noći i dana. Biće to nova atrakcija na planini, mišljenje je Dejan, koji nam je kazao da će kapacitet skijališta povećati duplo za nevjerovatnih blizu 10.000 skijaša na sat. Radili smo puno na uređenju staza, na humusiranju, zatravljivanju, izradi drenažnih kanala. Radili smo rasvjetu staze Novak Đoković. Malo koji ski centar može se pohvaliti da ima naziv staze po našem najboljem teniseru. On nam je to odobrio. Mi to koristimo i prezentujemo. Imaćemo preko 5 km osvjetljenih staza za noćno skijanje. Uradili smo 7 km sistema za osnežavanje, tako da je sad 20 km naših staza pokriveno sistemom za osnežavanje. Da se mnogo investiralo i mislilo čak i na najmlađe, potvrda je i izrada novog dječjeg poligona kako bi se rasteretili postojeći. Jahorina dobila potpuno novo lice zahvaljujući ovim investicijama. Krećemo sezonu od 2. decembra. Očekuje se dolazak gostiju iz svih okolnih zemalja. Epidemiološke mjere postoje, a takozvana COVID garancija posebno će, smatraju, privući turiste. Ulaznice za ski pasove u pretprodaji do 1. novembra bit će na nivou prošlogodišnjih, a nakon tog perioda cijene će porasti do 20%. Ono što je svakako značajno i po čemu je Jahorina prepoznatljiva jeste taj najbolji odnos cene i kvaliteta. 47 km staza potpuno uređenih sa novom mehanizacijom, sa novim žičarama, sa novim sistemom naplate. Sve to je jedan odličan paket i skijaši idu tamo gdje je najbolje, gdje je najmodernije. Evo na ski openingu će karta biti 14 eura. I upravo zbog toga smo dobili puno novih gostiju iz Europe, iz Europske unije koji dolaze na Jahorinu. Dakle, spremite se za ovogodišnju sezonu na Jahorini koja počinje već 2. decembra. Pored navedenih sadržaja, posjetioci će uživati i u nezaboravnom muzičkom programu, kao i brojnim drugim zanimljivim manifestacijama. Po našem planu, 3. je koncert Tonija Cetinskog, 4. Kari Žinović, 5. Saša Matić, pravimo VIP žurku sa Milicom Todorović, onda tokom tog početka prvog vikenda, 2. na 5. je i paralelno Čeva festival, gastronomski festival, takmičenje između ljudi koji proizvode i rade travnički, banjalučki, sarajevski i veganski Čevap. I to nije sve. 28 koncerata obilježit će decembar na Jahorini sa najpopularnijim pjevačima različitih muzičkih žanrova. Dejana raduje da je Jahorina praktično rasprodata, te da je nešto slobodnih mjesta ostalo samo za januar i mart. No zanimljiva je i saradnja ovog ski centra sa crnogorskim skijalištima. Ko kupi sezonski ski pas u Crnoj Gori, bilo koji skijalište Crne Gore, ali i Kolašin 1600, on ima 3 dana skijanja gratis na Jahorini. Takav je ugovor, znači dođe kod nas, javi se na prodajno mesto sa tim ski pasom i računom na naše prodajno mesto bilo koje na Jahorini i dobije 3 dana gratis skijanja. I zato, ukoliko ste ljubitelji zimskih sportova, onda vaše skije pripremite za ovu olimpijsku ljepoticu.